Vicepremijer Srbije Ivica Dačić susreo se najpre sa najužim rukovodstvom Vranja i Pčinjskog okruga, a potom je u Skupštini grada govorio o aktuelnom trenutku u kome se nalazi Srbija nakon odlaganja kandidature za članstvo u Evropskoj uniji. Istovremeno, Dačić je ocenio da je jug Srbije oduvek bio mesto odakle je država crpela patriotizam, osvrnuši se i na težak ekonomski položaj građana i privrede Vranja i okruga. Nije najvažnije ni Evropa, ni Kosovo. Najvažnija je Srbija, jer danas Srbija mora da brine o svojim nacionalnim i državnim interesima. Neće Srbija propasti ako ne uđe u Evropsku uniju, niti će propasti ako stvari oko Kosova idu lošim putem. Nije za nas najvažnije pitanje da li ćemo u martu dobiti kandidaturu ili nećemo dobiti kandidaturu. Za nas je najvažnije pitanje da sačuvamo mir za naše ljude, da sačuvamo političku i ekonomsku stabilnost, da Srbija treba da učini sve da bude članica Evropske unije, ali da sa druge strane Srbija i treba da učini sve da odbije ono što nije u našem nacionalnom i državnom interesu. Ništa nam ne vredi da kukamo, moramo da se izborimo za to. Zato vas pozivam na saradnju i jedinstvo između političkih partija koje ovde postoje, da vidimo šta su interesi koji su važni za ovaj jug Srbije. Ali to sve zavisi od toga da li ćemo uspeti da se, kako ćemo uspeti, se organizujemo na ovom političkom planu, da ovih pet okruga bolje sarađuje, da se postavi prema Beogradu, tako kažem, ili centralnoj vlasti sa nekim zajedničkim stavovima i inicijativama. U svojevrsnom istorijskom času Dačić je sa pijetetom govorio o herojstvu naroda Juga Srbije od Kosovskog boja do danas. Podsjetivši na značaj strateškog položaja ovog kraja, vicepremijer je poručio da nam je potrebna jaka Srbija koja će biti vraćeno nacionalno dostojanstvo.